iz područja rada elektrotehnike, to je elektrotehničar informacijnih tehnologija, tehničar mehatronike i elektrotehničar za elektroniku na vozilima. Iz područja rada mašinstva, to je tehničar za kompjutersko upravljanje CNC mašina. Iz područja rada saobraćaja, tehničar drumskog saobraćaja i vozač motornih vozila. E sad, što se tiče mehatronike, mehatronika će biti realizovana i ove godine po dualnom modelu obrazovanja za 15 učenika. Znači, mi upisujemo 30 učenika, 15 će biti po dualnom modelu obrazovanja. To praktično znači da će deo praktične nastave u 3. i 4. godini realizovati u kompaniji Tiger Tires. Mi smo pažljivo planiramo i to taj njihov rad u kompaniji Tiger Tires. Oni će na početku vežbati na simulatorima u 3. godini. Onda će se upoznati kako se te komponente, gde su u mašini, gde su ugrađene i kako rade. A već u 4. godini oni će prisustvovati u otklanjanju kvara. Tako da će biti spremni operativno da se uključe u proces rada, jer tehnička škola želi da bude servis privrede i prilagođavamo tu našu praktičnu nastavu, nastavi koja je potrebna poslodavcima. E sad, oni će biti korisni poslodavcima, bilo posle srednje škole, bilo posle završenog fakulteta, jer na fakultetu će još više proširiti to znanje i uglavnom naši đaci, 80-90% idu na studije, na tehničke fakultete, ali ima učenike koji upisuju i psihologiju, i sociologiju, i istoriju, i uspešni su na takmičenjima. Imaju podršku profesora, svaki naš učenik koji iskaže interesovanje za neki društveni predmet, ima podršku profesora, radi po posebnom programu i takmiči se u konkurenciji svih škola u Srbiji, kao što vidite po rezultatima, u vrhu su rezultati, to su prva, druga i treća mesta.